Svake godine učenici muzičke škole iz gimnazije i srednje stručne škole Istočna Iliđa organizuju koncert kao pripremu za predstojeća takmičenja. Ove godine koncert je donatorskog karaktera, a građani su kupovinom ulaznica simbolično podržali talente iz Istočnog Sarajeva u njihovom daljem radu i usavršavanju, rekla je profesor klavira muzičke škole Maja Đogo. Pa najviše iz razloga da se pomogne ovim mladim talentima, da, pošto su zaista kotizacije jako skupe, na taj način da im se pomogne. A i nije na odmet, ukoliko se nešto i više novca skupi i neki novi instrument, odnosno klavir, da se kupi u nekom budućem periodu. Tako da to je sve ipak i u drugom planu, ali ono što je u prvom planu jeste da se oni predstave svojoj publici, da pokažu šta su naučili u prethodnih par meseci. Tako da to je, mislim, ono najbitnije i da evo da ih bodrimo i da budu što bolje, jer oni ipak predstavljaju Istočno Sarajevo. Učenici muzičke škole ističu da će im koncert donatorskog karaktera omogućiti više nastupa. Zahvalni su za podršku školskog kolegijuma, kulturnog centra, ali i građana koji cijene talente koji će, kažu, u najboljem svjetlu predstaviti svoj grad. Naše školovanje se svodi na spremanje naših programa kako bi se izvodili na nekim ovakvim manifestacijama. Sad ova manifestacija stvar predstavlja donatorsko veče za naša takmičenja, kako bi nam omogućilo da što više nastupamo, jer je to za našu profesiju, za našu karijeru nešto najbitnije. A opet danas je sve to teško izvesti bez nekih financijskih sredstava koja su nam potrebna za sve to. Ali inače, to je prešlo u našu neku tradiciju da organizujemo ovakav večer, jednostavno da pokažemo Istočnom Sarajevu u stvari ko smo mi i šta smo, jer realno nemamo priliku toliko često. Učenike muzičke škole u narednom periodu očekuju brojna takmičenja. Republičko takmičenje u Banja Luci, akordeon art u Istočnom Sarajevu, međunarodno takmičenje harmonikaša u Puli, ali i mnoga druga.